Vijesti iz regije u nastavku. U Sloveniji se održavaju predsjedničke izbori. Pravo glasa ima skoro 1,7 miliona građana koji između 7 kandidata biraju nasljednika Boruta Pahora. Posljednje predizborne ankete pokazuju kako se ipak očekuje drugi krug izbora za 3 sedmice. Građani Slovenije glasaju u prvom krugu predsjedničkih izbora. Ankete pokazuju da niko od kandidata neće osvojiti više od 50% glasova, koliko je neophodno za pobjedu. Na izborima učestvuje 7 kandidata, od kojih se 3 smatraju relevantnim. Ovo je praznik demokratije. Pozvao bih sve građane da iskoriste svoje demokratsko pravo i glasaju. Ne želim nagađati ko će ući u drugi krug. Logar, član Janšine slovenačke demokratske stranke, ima podršku oko 30% birača prema najnovijim anketama. Iako je u Janšinoj vladi bio ministar spoljnih poslova, Logar je u kampanji nastojao da prikaže sebe kao umjereno kandidata, izbjegavajući oštru retoriku svojstvenu bivšem premijeru. Nezavisna kandidatkinja Nataša Pirc-Musar, advokatica specijalizowana za zaštitu ličnih podataka i nekadašnja novinarka, prema anketama može da računa na oko 20% glasova. Probudila sam se vesela i zadovoljna. Sigurna sam da će birači prepoznati moje vrijednosti i moju nestranačku orijentaciju. Nakon toga ide Milan Brglez, poslanik Evropskog parlamenta i bivši predsjednik parlamenta Slovenije. Brglez, koga podržava i pokret Sloboda premijera Goloba, prema anketama ima podršku oko 17% birača. Pozivam birače da izađu u što većem broju. To je bitno jer će u suprotnom drugi odlučivati umjesto vas, pa ćete kasnije požaliti. Ako danas ne bude pobjednika, 2 kandidata sa najviše glasova ući će u drugi krug 13. novembra. Prema najnovijim anketama, Logar može da računa na ulazak u drugi krug, dok se Pirc-Musar i Brglez bore za 2. mjesto. Želim sigurno da bude objektivan, da bude spravan za sve, znači predsjednik za sve ljude, ne samo po lijevi i desni, ne znam kojim delit vi, tako da samo to očekujem. Željela bih samo da bude više proaktivan, da više nekako napravi za Sloveniju, za Slovence. Funkcija predsjednika Slovenije pretežno ceremonijalna, ali šef države, koji je i vrhovni komandant oružanih snaga, uživa autoritet jer ga građani neposredno biraju.